Psovke, vulgarne i prostačke izjave, govor mržnje. To je ono što građanima nudi deo opozicije u čemu se ističu Saša Janković, njegov saradnik Sergej Trifunović, novinar Milovan Brkić i Goran Ješić iz Demokratske stranke. Podsećamo, Sergej Trifunović 28. jula na Twitteru je poručio da će, citiramo, pišati po grobu predsjednika Aleksandra Vučića. Od tada do danas prošlo je više od 30 dana tokom kojih se Saša Janković nijednog trenutka nije distancirao i osudio ovakve skandalozne poruke svog saradnika, već naprotiv više puta ponovio da je takav stav ispravan. Ovaj način komunikacije je skandalozan, pogotovo zato što dolaze ljudi koji se navodno zalažu za pristojnu Srbiju, kažu naši sagovornici. Imaju rečnik koji, ajde kažem, od kojih i ulica može se postidi, to je stvarno za svaku osudu. Znate, ako vi nekome kažete da ćete mu pišati na grobu i još to drugi ljudi odobravaju, kao što je Janković, to ja mislim da mora podhitno oni da promene način komunikacije, jer to samo zaoštrava dalju političku situaciju u Srbiji i onda se rečnik s jednog, ajde kažem, civilizacijskog nivoa spušta na jedan uličarski, prizemni i to ne vodi ničemu. Politički analitičar Dejan Vuk Stanković kaže da je negativna opsesija politikom Aleksandra Vučića i njime lično fenomen koji nije od skora u javnosti. On navodi da je cilj ovakvog ponašanja da se nipodaštavajućim porukama dovede u pitanje kredibilitet predsjednika i kao ličnosti i kao političara. Reč je o jednoj skandaloznoj kampanji koja, ja mislim, da nema potencijal da prestane i koja ima samo različite pojavne oblike. Ne zaboravite da je Twitter danas vrlo uticajan medij i da sve što se na Twitteru pojavi munjevito se širi, postaje maltene tema i dilema o kojoj se govori stalno, ali ono što naš politički život jasno sugeriše, što se vidi iz izbornih rezultata, je da takve poruke nemaju nikakvu prođu kod nekog šireg stanovništva, tako da su to nervozni jalovi pokušaj potkopavanja Vučićevog političkog profila, njegovog kredibiliteta i ličnih uvreda koje se na to sve nadovezuju. S tim što, ako gledate onako surovo politički, to Vučiću mnogo više koristi nego što mu šteti. Na političkoj sceni Srbije vlada veliko licemerje. Slažu se naši sagovornici i ocenjuju da za građane Srbije nije dobro to što umjesto argumentovane kritike opozicija nudi prostačku hajku i skandalozne lične pretnje. Kada vi vređate, onda je to u ime pristojnog društva, a kada vama neko odgovori polemički, onda je to primjer primitivizma. To jeste nesumnjivo licemerno i to je deo tog političkog repertoara koji je oivičen velikim ambicijama i još većim frustracijama. Ne bi tog besa, nervoze bilo da bilo ko od njih vidi neku šansu u političkom životu, nego su oni prosto u nekom rascepu između svojih velikih ambicija i nedostatka njihove realizacije. Politički analitičar Dragomir Anđelković slaže se da ovaj govor mržnje više govori o ljudima koji su ga plasirali i podržali, a manje o čoveku na koga se odnosi. Kako ističe, ovdje se ne radi samo o elementarnom nedostatku političke kulture i retoričkom divljaštvu, već govor mržnje treba da stvori zatrovanu atmosferu u Srbiji u kojoj bi razlog da se umeša u rešavanje toga imao i strani faktor. Ovdje se, po mom mišljenju, ne radi ni o nedostatku političke kulture, niti o nečijoj histeriji, već o smišljenoj akciji. Neko evidentno želi da u Srbiji stvori atmosferu kakva je postala godinama u Makedoniji, da izazove potpuno društvenu polarizaciju, da jezik mržnje i sukoba predstavi kao nešto najnormalnije, da bi se onda toliko situacija iskomplikovala da onda strani faktori moraju da intervenišu. Imamo Hoj Tija koji postaje po svemu sudeći ambasador u Makedoniji, a on važi za vašingtonskog specijalistu za balkanske probleme, čoveka koji je poznat po sposobnosti da vrši pritisak na vlasti, pa i da učestvuje u njihovom rušenju. Uporedo u Srbiji se ide od strane nekih opozicionih krugova i takozvanih nezavisnih ličnosti u histeričnu kampanju napada na Vučića, vređanja, omalovažavanja, pa čak i pretnje. Najdirektnije, sve to ne može da pomogne opoziciji, ona je suviše slaba, ali može da zatruje toliko situaciju da onda deo opozicije i njihovi strani mentori počnu da predstavljaju stvari da se Srbija nalazi pred nekakvom vrstom građanskog rata, ako ne direktnog, onda bar tinjajuće kao Makedonija, i da to bude osnov za strano mešanje.
Srpska opoziciona javnost nije se distancirala od stavova Trifunovića, Jankovića i Ješića, koji su gotovo istovetni sa istupima Milovana Brkića, urednika lista Tabloid, koji je otvoreno poziva na ubistvo predsjednika Vučića. Slučajnost ili ne, istupi Milovana Brkića dogodili su se u periodu između objavljivanja tvita Sergeja Trifunovića da će, citiramo, pišati po grobu Aleksandra Vučića i podrške Saše Jankovića u Subotici svom bliskom saradniku.